Uz cijene niže, Fića ti stiže. Ovih praznika Idea i Franca poklanjaju 4 Fiata 500 i 100 vouchera za kupovinu od 200 eura. Obavi kupovinu u iznosu od najmanje 15 eura. Pošalji SMS sa brojem računa i svake sedmice osvoji novi Fiat 500 ili voucher za kupovinu. Idea i Franca.